Dobar dan. Pratite hroniku Radio Televizije Gradiška. Ministarstvo financija Republike Srpske je u budžetu obezbijedilo 132.377.609 konvertibilnih maraka za isplatu februarskih penzija, saopšteno je iz ovog ministarstva. Sredstva su danas doznačena komercijalnim bankama i poštama Srpske kako bi u skladu sa zakonom počela isplata penzije. U najavi hronike izdvajamo. Kredit Evropske investicione banke u iznosu od 9,4 miliona maraka biće utrošen za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže na području Gradiške. Od 9. marta poskupljuje registracija vozila. Sutra 8-martovski sajam kuće Lijevče i Podkozarja. Odigrana završnica gradskog takmičenja u rukometu za osnovce. Odbornici Skupštine grada Gradiška na posljednjoj sjednici usvojili su odluke o kreditnom zaduženju kod Evropske investicione banke u iznosu od 9,4 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju vodovodne i kanalizacione mreže. Nova kreditna sredstva namijenjena su za kapitalni projekat razvoj vodovodnog sistema Lijevča polja i razvoj kanalizacionog sistema na Senjaku. Direktor komunalnog preduzeća Vodovod Gradiška Sandro Zeničanin naveo je da je zaduženje grada od 9,4 miliona maraka samo jedan dio projekta koji iznosi 20,5 miliona konvertibilnih maraka. Zaduženje grada je u visini od 9,4 miliona konvertibilnih maraka, to je samo jedan dio ukupnog projekta koji košta 20,5 miliona konvertibilnih maraka. Kreditno zaduženje se odnosi na komponentu Evropske investicione banke koja je odobrila kreditni zajam po aranžmanu od 25 godina gdje je 6 godina period odgode plaćanja, znači grace period, gdje se samo otplaćuje kamata, a narednih 19 godina kreditna glavnica od 9,4 miliona konvertibilnih maraka. Pored tih sredstava, učešće grada je u visini od 750 hiljada konvertibilnih maraka, koje će biti finansirano iz budžeta grada u naredne 3 godine, i pored tih sredstava dostupna će biti grant sredstva WGF fonda u visini od 9,2 miliona konvertibilnih maraka, gdje aplikaciju ispred grada Gradiška radi Ministarstvo financija Republike Srpske i gdje će ukupni budžet, kao što smo rekao, biti preko 20 miliona. Gradonačelnik grada Gradiška Zoran Adžić naveo je da je Gradiška u prethodnom periodu kao lokalna uprava pokazala da je opremljena, obučena i spremna da radi velike projekte i pojasnio uslove i prednosti pomenutog kreditnog zaduženja. Mi smo se opredijelili i uspjeli smo, zahvaljujući tim što smo na vrijeme shvatili da napravimo strategiju prikupljanja i prečišćenja otpadnih voda i strategiju vodosnabdijevanja i da napravimo neophodnu projektno-tehničku dokumentaciju na bazi glavnih projekata i da izdamo građevinske dozvole, tako da smo zaista spremni ne za investiciju od 90 miliona eura, nego od 33 miliona eura koliko iznosi kompletna ta investicija. Ljudi kad su vidjeli iz Svjetske banke, oni su insistirali da grad Gradiška mora i treba da uđe, mnoge lokalne uprave, nekih 20-ak koji su ušle, nemaju dokumentacije ništa. I onda su bili svjesni da Gradiška je zrela da uđe u taj projekat. Mi smo to prihvatili. Zašto? Zato što nekih 4-5 banaka, Evropska banka za obnovu i razvoj, EBRD, Evropska investicija banka, Svjetska banka, formiraju Zapadno-Balkanski fond. To je WBIF fond, to je Zapadno-Balkanski fond, koji je grant fond od istih tih banaka i drugih donatora. I onda, ako imate kod nekih, kod ovih 4 banke, određeno kreditno zaduženje, pruža vam se šansa da povučete značajna grant sredstva. Jedini i osnovni uslov da morate da budete u kreditnom aranžmanu od nekih od ovih banaka. Grad Gradiška je uspio da uđe, i to na period 25 godina, gdje je grace period 6 godina, gdje kamata će biti određena da gradska uprava odluči u momentu povlačenja sredstava koji je povoljniji obračun kamata, da li fiksni ili vezan za Euribor. I to je dozvoljeno, znači ništa nije fiksno, i ništa nije na štetu grada. U preduzeću Vodovod trenutno se pripreme dokumentacija za izbor izvođača radova.
Kao što znate, u prethodnom periodu grad Gradiška je uradio i studije izvodljivosti i hidrauličke modele idejne i glavne projekte, na osnovu kojih smo došli u poziciju da povlačimo ova sredstva. Gradiška je od svih lokalnih zajednica u Republici Srpskoj povukla najviše sredstava i najveći projekat radi, i jedino naša lokalna uprava će raspisivati tender po međunarodnim FIDIC procedurama, s obzirom da je projekat skuplji od 5 miliona. I evo, očekujemo u narednih mjesec dana, kada se završe procedure usvajanja i potpisivanja zajma između Vlade Republike Srpske i Evropske investicione banke, gdje se prenose kreditna sredstva na grad Gradišku. Raspisivanje tendera i odabir izvođača radova predviđeno je u trećem kvartalu ove godine da se započne i sa fizičkim izvođenjem radova. Plan je da se kompletna infrastruktura završi do kraja naredne godine, a radi se o 89 km primarne i sekundarne i 5 km kanalizacione mreže. Poskupljenje registracije automobila, koja bi trebalo da stupi na snagu od 9. marta, prema riječima predsjednika Skupštine udruženja osiguravajućih društava Republike Srpske Bojana Popovića, nije mnogo značajno. Popović je istakao da je cijena polise auto odgovornosti porasla za 18%, što ukupno predstavlja poskupljenje registracije od 7-8%, zavisno od vrste vozila. Kako navodi, prošle sedmice je također došlo i do korekcije cijena izdvajanja za automobil Moto Savez Republike Srpske, koja je sa 9 porasla na 12 konvertibilnih maraka. Ovo je logičan slijed. Do korekcije cijene autoodgovornosti je moralo doći. Jednostavno, društva prikupljaju premiju koja je nekad računata na nivou Juga ili popularnog Golfa 2. Cijene tih vozila su nekad bile od 10 do 30.000 maraka, a vi sad kad uzmete Golfa 8 da kupite, njega ne možete kupiti ispod 40.000 maraka. Znači, odmah mora da vam bude jasno koliko je u stvari to povećanje i koliko su veće naše štete koje, kad se dese, mi plaćamo naše osiguranicima. Upravo i da bi ih zaštitili, da ne bi došlo u budućnosti, da društvo ne bi mogla isplaćivati štete, mi smo morali se odlučiti na ovaj korak. Povodom 8. marta u marketu AS u Gradišci organizovan je trodnevni sajam kreativaca. Svoje radove izložilo je 18 kreativaca, a ponuda je raznovrsna. Od ukrasnih svijeća, kutija, šolja i raznih ukrasnih predmeta do zdravih slastica pripremljenih od prirodnih sastojaka. Želite li poseban, unikatan poklon za 8. martu u koji je utkano puno ljubavi, truda i rada? U tom slučaju uputite se u Market AS, gdje je u toku sajam kreativaca. Mirjana Savić iz Dubice redovno dolazi u Gradišku i izlaže svoje kreativne radove. Ove godine je najveći broj kreativaca, 18. Možete naći svašta od ukrasnih svijeća, mirišljavih, razno raznih ukrasnih predmeta, dekupaža, cvijeća, umjetnog naravno. Eto, veliki izbor, velika ponuda. Trenutno svi su iz Gradiške, samo sam ja iz Dubice, s obzirom na to da imam dvije dobre prijateljice iz Gradiške i svake godine sam pozvana. Ja se oduvijek bavim nekim kreativnim radovima, trenutno najviše čime se bavim to je ukrasne svijeće, to je mirišljave svijeće. Ove, rađene posebnom tehnikom, ručno rađene bez kalupa, i ove sa kalupom, koje su malo manje zahtjevne. Ove su jako zahtjevne i one su onako baš posebne. Osim toga, ove godine sam krenula sa epoksi smolom, to su znači ukrasni predmeti od epoksi smole. Svoje ručne radove, u koje, kako su nam i same priznale, utkano puno ljubavi, izložile su i Željka Vukotić i Danijela Pucarević. Neobični, dekorativni i unikatni radovi možda baš budu vaša ideja za 8-martovski poklon. Ovo su šolje od Fimo Mase. Znači, Fimo Masu se kupi, izgnječi dobro. I svaki ovaj detalj se radi ručno, zatim se to peče u rerni i dvokomponentnim ljepilom lijepi na samu šolju. Znači, može se prat osim u mašini za suđe. To je što se tiče te Fimo Mase. Imamo i tu od hladnog porculana.
to se ne peče i to se suši samo na zraku, modeliranje u pitanju i to je to. Mislim, baš puno ljubavi treba da se to uradi. Cvijeće koje ja lično pravim, to je moj ručni rad od najlonke štrampli. Tako, kupujem dječje najlonke štrample u bojama. Koliko vremena treba da se izradi jedan buket? Pa ovako, ovaj treba 16 sati. Ali to se sve ulijepi silikonom, to se ne može ništa, znači raspasti ili nešto tako. Je, to sam vidjela od jedne prijateljice iz Novog Travnika. Tako da sam nju pitala kako pravi, pokazala mi, pokušala i uspjela. Osim ukrasnih i dekorativnih predmeta, cvijeća izrađenog raznim tehnikama dekupaža, na sajmu kreativaca ima i slastica, i to ne bilo kakvih, već onih pripremljenih od prirodnih sastojaka bez šećera, brašna i aditiva. Pa od orašastih plodova, tako dobijamo da kažemo brašno, tu su svježe datule da povežu, tu umjesto bijelog šećera, imamo i zaslađivača gavu, zatim voće, svježe smrznuto i kakao maslac, organski kakao, kokos ulje, kokosovo mlijeko i tako. Ovi slatkiši su puno lakši za organizam, za sitniji su, za razliku od industrijskih slatkiša i dugo nas mogu, odnosno duže držati sitnim nego industrijski slatkiš. I 100% su posni, znači nema čak ni tragova životinjskog porijekla. Krenulo je sve iz zdravstvenih razloga. Kući sam prvo pravila za sebe, za momka, za porodicu i onda sam došla na ideju da ponudim to i u svom gradu drugim ljudima i da probaju nešto novo i tako je u stvari sve i započelo i proširilo se i širi se. Ako želite poseban poklon za vaše majke, supruge, sestre, prijateljice, ne propustite sajam kreativaca 7. i 8. marta u marketu AS u Gradišci. Turistička organizacija grada Gradiška i kuća Ljevča i Potkozarja organizovaće sutra, 8. marta, treći 8-martovski sajam. Direktor turističke organizacije Valentina Perić rekla je da će posjetioci sutra na trgu Čubrilovića od 9 do 15 časova moći da kupe proizvode domaćih proizvođača iz kuće Ljevča i Potkozarja, ali i proizvode drugih izlagača. Ove godine imamo najveći broj izlagača, 21 izlagača, što nam svakako ide u prilog i govori da ne samo da naše sajmove radimo dobro, jer svake godine imamo u godinu veći broj izlagača, nego jednostavno i oni koji žele da posjete i da vide, pa onda i da učestvuju, negdje pitaju da uđu u kuću Ljevča i tokom protekle godine evo, imali smo i veći broj ulazaka u kuću Ljevča, tako da ove godine imaju priliku naši građani da vide i te nove proizvode. Proizvodi koje ove godine nudimo na sajmu su naravno med, propolis, razne rakije, proizvodi od aronije, lješnjaci, kozmetika, domaći sapuni, rukotvorine, likeri, tako da evo u širokoj ponudi za svakog ponešto. Koncert One tri pod nazivom Mrgude bit će održan sutra 8. marta u Kulturnom centru Gradiška. Početak je zakazan za 20 časova, ulaz je slobodan. Povodom 8. marta, Dana žena, gradonačelnik grada Gradiška i Kulturni centar poklanjaju svim pripadnicama ljepšeg pola koncert u izvođenju sastava One tri, kojeg čine izvanredne Maja Tatić, Svjetlana Ceca-Vidović i Ružica Čavić. Gostujući u programu Radiotelevizije Gradiška, Svjetlana Ceca-Vidović navela je da rado održavaju koncerte, vole svoj posao i vjeruju u lijepe stvari, prije svega u ljubav i prijateljstvo. Generalno radimo te koncerte prije svega zato što volimo taj posao koji radimo i zato što vjerujemo u neke lijepe stvari, u ljubav, u prijateljstvo i tako naši koncerti su tim i prožeti. Mislim da će publika koja dođe 8. marta zaista uživati zajedno s nama jer mi prve uživamo u onom što radimo i tako da vjerujem da će i svi oni koji dođu isto uživati. Mi se trudimo da pronađemo dosta nekih starih pjesama koje su ljudi, ajde da kažemo, možda čak i zaboravili, ali tog trenutka kad ih čuju i tekako ih znaju i prosto se iznenade kako su sad mogli da zaborave tako lijepu pjesmu. Jer generalno muzika je zadnjih godina, zadnjih možda i decenija, otišla u nekom pravcu koji mi, koji istinski volimo i gajimo neku ljubav prema stvarno, realno lijepoj muzici, pokušavamo da to vratimo da, na svjetlo dana. Tako i tražimo neke takve pjesme, što zabavne, što iz nekog starog pop repertoara,
tako iz nekih starih narodnih pjesama, znači da im vratimo i udahnemo život na način kako ih mi sad vidimo i doživljavamo. Doži u pet opet. Maja Tatić otkrila je da je naziv koncerta Mrgude osmislila Ružica Čavić, a posvećen je Petru Kočiću i njegovoj ljubavi prema supruzi Mirki. Ona je kriva za sve te tako teme naših koncerata, jer mi pokušavamo uvijek da budemo nove, da unesemo nešto novo. Uvijek nam je tematski koncert nazvan. Tako je prvi koncert koji smo održali 2016. se zvao Zašto si srećan? A sad se zove Mrgude zato što je posvećeno Petru Kočiću i ljubavi, njegovoj ljubavi prema Milki. Tako da je to negdje tema, a uopšteno tema je ljubav uvijek na našim koncertima, ali sad smo Mrgude nazvali koncert. I bit će jako zanimljivo, pokušat ćemo sve to što smo onako iz života nekog i našeg, i svako će se moći prepoznati i u svemu tome što ćemo mi imati između pjesama, jel? Pošto je to i dio naših koncerata, jedna vrsta kabarea, da tako kažem, ali nekog onako, kako bi rekla, spontanog, ali opet tematski, evo sad kažem, da je vezano za Petra Kočića. Pjesme smo uvijek pažljivo biramo pjesme. Pjesme imamo neke, uvijek kažem, imamo nekih par pjesama koje su postali neki naši standardi, moram reći. Da, nešto što stvarno kad god otpjevamo, to je kao da su naše pjesme. Tako da te pjesme svakako ne preskačemo ni na jednom koncertu. A onda naravno uvijek obnovimo sa novim repertoarom u smislu koncertnom, a i u smislu noviteta koji se pojave, gdje mi prepoznamo da ova pjesma bi mogla dobro zazvučati i bila bi dobra u našoj interpretaciji. Dan nakon koncerta u Gradišci, tri Banja Lučke dive održat će koncert u Banja Luci istim povodom, šaljući na taj način važne poruke svim ženama, ali i cjelokupnom društvu. Sedam ekipa u muškoj i tri u ženskoj konkurenciji učestvovalo je na ovogodišnjem gradskom turniru u rukometu za učenike osnovnih škola sa područja Gradiške. Takmičenje je održano juče u areni Gradiška. Pobjednički pehar u kategoriji dječaka osvojili su učenici osnovne škole Vasa Čubrilović, koji su u finalnoj utakmici rezultatom 18-16 bili bolji od vršnjaka iz škole Danilo Borković. Treće mjesto pripalo je ekipi škole Petar Kočić iz Nove Topole. Pobjedom protiv osnovne škole Vuk Stefanović Karadžić rezultatom 7-4 u konkurenciji djevojčica prvo mjesto osvojile su učenice osnovne škole Mladen Stojanović iz Gornjih Podgradaca. Bronzane medalje pripale su učenicama škole Sveti Sava Dubrave. Za najboljeg igrača proglašen je Ognjan Bjelajac, učenik osnovne škole Vasa Čubrilović, dok je priznanje za najbolju igračicu otišlo u ruke učenice osnovne škole Mladen Stojanović Andreje Milošević. Zadovoljan, ovaj turnir je bio ekstra, trudili smo se svi kolektivno, čitava Vaša Čubrilović što su igrali i zasluženo smo osvojili. Imamo isto sekcije u školi kao inače, sad ćemo se truditi još više i bolje i jače, jer ovo je vjetar u leđa. Prelijep, stvarno, mislim, nisam očekivala dobiti nagradu za najbolju igračicu, ali dobila sam. Pa jeste, gubili smo prvo 3-0, pa smo se vratili u igru sa 6-3. Pa bit će vjerovatno malo više priprema, prije je bilo jednom sedmično, a sad će biti možda 2-3 puta. Gradsko rukometno takmičenje osnovaca organizuje se u okviru malih olimpijskih igara Republike Srpske uz podršku Gradske uprave Gradiška, Arene Gradiška i Omladinskog rukometnog kluba Kozara. Jako sam zadovoljan i odzivom škola. Dosta sportista je bilo, vidio se dosta kvalitetan nivo rukometa za ovaj nivo osnovnih škola. Iskoristio priliku da pohvalim Gradsku upravu Gradiška koja je još jednom pokazala da ima sluha za školski sport. Momke iz rukometnog kluba Kozara koji su bili tu da pomognu uvijek oko takmičenja, Crveni krst Gradiška, naravno profesore, sudije i sve učesnike rukometaše mlade. Po meni, još jednom kažem, jako, jako kvalitetan rukometni turnir. Sigurno da smo mi prezadovoljni što na rukometnom prvenstvu učestvovalo svi sedam osnovnih škola u muškoj konkurenciji.
tri škole u djevojačkoj, pa ćemo nastaviti iduće godine da i učenice sve škole učestvuju. Mislim da je ovo prekrasan završetak naših malih olimpijskih igara na području grada Gradiška, gdje smo bilo prvenstvo odbojci, košarci, futsalu i sada rukometu, da je ova finalna utakmica i za dječake i za djevojčice bila odlična. Nadam se da će nas dostojno reprezentovati na prvenstvu malih olimpijskih igara, regionalnom prvenstvu grupe Prijedor, i mislim da ovaj način ispunjen je cilj i misija ovog prvenstva, da imamo sve više učesnika, gledalaca, sudija i tako dalje, medijski popraćeno, ovdje savršeni uslovi za odigravanje ovakve utakmice. Tako da zahvaljujem se sportskoj dvorani, omladinskom rukometnom klubu Kozara, koji je učinio izuzetan napor da ovo bude, da bude ovo sjajno cijelo prvenstvo i finale, i nadam se da ćemo iduće godine još biti još bolji, a ovo je do sada sjajno. Pobjedničke ekipe plasirale su se na regionalno rukometno takmičenje škola Prijedorske regije, koje će se održati u Kozarskoj Dubici. Saobraćaj na lokalnom putu za Mičije u potpunosti je obustavljen do završetka radova na sanaciji oštećenja na dijelu navedenog puta, saopšteno je iz Gradske uprave Gradiška. Alternativni pravac za saobraćaj motornih vozila u vrijeme privremene obustave za lokalno stanovništvo će se odvijati privremeno uređenim putem koji prolazi ispod pravoslavnog groblja i isti izlazi poslije groblja na regionalni put prema Ivanjskoj, dionica od Turjaka prema Trnovcu. Iz Gradske uprave zamoljavaju građane da poštuju uputstvo o privremenom odvijanju saobraćaja u skladu sa postavljenom saobraćajnom signalizacijom. Pred kraj hronike, vremenska prognoza. Sutra se u Gradišci očekuje promjenljivo oblačno i toplo vrijeme. Ujutru je moguća slaba kiša. Jutarnja temperatura vazduha iznosit će oko 5, a najviša dnevna do 16 stepeni Celzijusovih. Bilo bi to sve što smo vam pripremili u današnjem izdanju Gradiške hronike. Hvala za pažnju.